Čarter letom sa aerodroma Nikola Tesla nešto posle podneva, ekspedicija u pola belom, pola u crvenom stigla je u Torino. Mesto odigravanja prve utakmice, treće kola kvalifikacija za Ligu Evrope. Domaćin u Osvežanima jeste slavni italijanski klub Sampdoria iz Genove sa šampionskom prošlošću. Zato niko u ekipi Vojvodine ne gaji iluziju, niti pravi planove da na osnovu rezultata iz prva dva kola, dve pobjede i dva nerešena rezultata, pravi i osnovicu za kontinuitet takvih sjajnih rezultata i u susretu sa slavnim italijanskim klubom. Niko, međutim, ni ne ističe belu zastavu. Svi su kao jedan spremni da Sampdori pokažu snagu generacije i nivo vrednosti srpskog futbala u sezoni koja sledi. Momci su svesni, znači, toga šta nam predstoji ovaj sutra u utakmici protiv Sampdorije. Radi se o jednoj izuzetnoj ekipi i toga smo svesni. Ali izaćemo na teren, nadigravaćemo se i nadam se da ćemo ostvariti rezultat povoljan po nas. Ekipa Radio Televizije Vojvodine u Torinu, kolega Mark Zakinski, Boris Zelembaba i ja u 19.30 časova posjetit ćemo jedini trening Vojvodine pred utakmicu koja sledi sa Sampdorijom. A kada je o Sampdoriji reč, znamo da posle madridskog Atletika Vojvodina ispred sebe nije imao takmaca takve snage. Zato već sada možemo svim Novosađanima i šire, naravno, publici i poštovaocima futbala da uputimo poziv za 7 dana da dođu na Karađorđe i pozdrave ekipu za koju su igrali Boškov, Veselinović, Mihajlović, Živković. Ali naša priča počinje u Torinu. Četvrtak, 21 čas, prenos je na RTV1, prvom programu Radio Novog Sada i na web sajtu RTV-a.